U analizi istraživanja otvorenosti institucija za građane na Kosovu se navodi da je neophodno bolje i veće angažovanje lokalnih i centralnih institucija u pogledu otvorenosti prema građanima, kao i stimulisanja građana da koriste zakonske mogućnosti koje su im na raspolaganju za komunikaciju sa institucijama. Istraživanje je sprovedeno u skoro svim srpskim sredinama na Kosovu, ukupno je kroz ankete, fokus grupe i intervjue razgovarano sa 582 osobe srpske nacionalnosti. Kad je u pitanju saradnje i komunikacija lokalnih samouprava sa građanima, većina ispitanika, čak 73%, smatra da njihovi predstavnici nisu spremni da saslušaju i uvaže stavove građana. Građani su tokom istraživanja izjavili uglavnom da nisu obavešteni na odgovarajući način o tome kad se u opštini dešavaju javne konsultacije, na koji način uopšte oni mogu da učestvuju u ovim javnim konsultacijama koji se dešavaju u skupštinama opština, koja bi uloga bila građana u okviru toga. Kad je u pitanju saradnje i komunikacija građana sa centralnim institucijama, u analizi se navodi da ona u mnogome zavisi od političke pripadnosti, ličnih poznanstava, ali i nacionalne pripadnosti građana. Bitno je i ukinuti politizaciju komunikacije i saradnje institucija sa građanima, zato što pojedini ispitanici su istakli da im su im neophodna lična poznanstva kako bi došli do svojih predstavnika u institucijama, što ne bi trebalo da bude slučaj, što prosto im po zakonu nije ispravno. Komentarišući nalaze istraživanja, Marko Milenković iz nevladine organizacije Nova društvena inicijativa je kazao da su rezultati očekivani. Živimo u zajednici gde se stvari veoma sporo menjaju kada je u pitanju obezbeđivanja nekog kvaliteta, značajnije kvaliteta života za srpsku zajednicu na Kosovu. Iako ćemo ove godine, čini mi se, imati treće lokalne izbore po redu na severu Kosova, na jugu već možda i više, tako da mislim da i dalje smo u nekom procesu prilagođavanja, osnaživanja institucija, zapravo smo u nekoj fazi koju smo trebali već odavno da prevaziđemo. Zamenica kosovskog ombudsmana Marija Radulović apelovala je na građane da se obrate ovoj instituciji ukoliko određena ustanova lokalne ili centralne vlasti odbija da im dozvoli pristup javnim dokumentima ili ih na drugi način diskriminiše. U 2020. godini institucija ombudsmana je primila 60 žalbi koji se tiču pristupu javnim dokumentima, dok u periodu od 1. januara do 30. maja ove godine je otvoreno 21 žalba. Analiza otvorenosti institucija za građane na Kosovu je rezultat istraživanja nevladine organizacije Crno-beli svet i Foruma za razvoj i multietničku saradnju, koje je urađeno u okviru inicijative Demokratija, otvorenost i perspektive srpske zajednice na Kosovu uz podršku Kosovske fondacije za otvoreno društvo.